Kod još 262 osobe u Republici Srpskoj potvrđen novi virus korona, najviše slučajeva infekcije u Banja Luci 66 i Bijeljini 47. Preminulo je u Srpskoj 15 osoba, preminule su i dvije osobe iz Bijeljine. Podaci su to za protekla 24 sata. Osim toga, prijavljeno je naknadno još 19 smrti iz ranijeg perioda. 1072 osobe su hospitalizovane, na liječenju u COVID bolnicama u Bijeljini 106 bolesnika. Više od polovine hospitalizovanih sa teškom kliničkom slikom, 32 pacijenta životno ugrožena, 14 je na respiratoru. Stopa zaraženih u Srpskoj je 326 na 100.000 stanovnika i niža je u odnosu na vrhunac ovog talasa koji je bio u novembru. Bilo bi veoma značajno kada bi se uvela obaveza negativnog PCR testa za svakog ko ulazi u BiH, jer se očekuje dolazak većeg broja ljudi tokom praznika, kažu u institutu. Epidemiolozi podsjećaju da počinje sezona skijanja, napominjući da je upravo epidemija u Srpskoj započela nakon skijanja u Austriji. Ne iznajmljujte kuće i stanove tokom praznika. Institut će predložiti nove mjere za 31. decembar i 1. januar, poručuje Branislav Zeljković. Kada govorimo o samom, da kažem, privatnom smještaju koji koriste građani za organizaciju određenih privatnih zabava, predstavlja ogroman rizik za samo širenje virusa. Ono što je nama karakteristično da te osobe, mlađe osobe, kada se zaraze, vrlo brzo prošire virus i na svoje ukućane, kada se vrate u svoje porodice, odnosno i na starije članove porodice. To predstavlja onaj najveći rizik. Mi smo imali prije neki dan slučaj da nam je, nažalost, preminuo momak od 29 godina, što samim tim treba predstavljati upozorenje za sve. Ono što mi apelujemo od samog početka epidemije virusa korona, da on ne poznaje godine, ne poznaje pol, ne poznaje naciju, ne poznaje vjeru, tako da samim tim tako se trebamo odnositi prema tom virusu. Vakcine u Srbiju stižu do kraja godine. Trudit ćemo se da građanima ponudimo sve vrste vakcina protiv koronavirusa, poručuje danas Aleksandar Vučić. Neka ljudi biraju. Što mislim da je fair, a ja mislim da je svaka vakcina dobra, tako da kad mi vi sa N1 budete rekli da je neka loša, ja ću baš tu da primim. Samo da bih pokazao narodu da sve vakcine dobre. Juče je krizni štab u Srbiji odlučio da će svaki strani državljanin morati da ima negativan PCR test pri ulasku u Srbiju.